Ova četiri pitanja su ključna u ispitivanju majke osumnjičenog za ubistvo Danke Ilić iz Bora. Majka jednog od osumnjičenih koji je po sopstvenom priznanju 26. marta usmrtio dvogodišnju Danku Ilić sutra će biti saslušan u Višem tužilaštvu u Zaječaru. Očekuje se da će njeni iskaz o slučaju koji je potresao čitavu javnost kako u Srbiji tako i u regionu pomoći u istrazi otkrivanju mesta na kojem je njen sin zakopao telo devojčice, a ovo su četiri ključna pitanja na koja će morati da odgovori. Šta se dogodilo 26. marta? Šta se desilo 28. marta? Oduzeti alati. Majko sumnjičenog će biti ispitana o tome kao i da li su alati možda bili puni zemlje ili lišća, kao i da li je na noževima primetila tragove koji bi podsjećali na krv. Da li su nakon nestanka Danke, Dejan, Dalibor i Rade pričali o detetu? U 8 časova ujutro majko sumnjičenog će odgovarati na ova četiri ključna, ali i mnoga druga pitanja koje će nadaju sa svi pomoći u istrazi i pronalasku tela dvogodišnje Danke Ilić.